Preuzeli smo ovu zgradu od opštine, privremeno adaptirali za ovaj početni nalet, da prihvatimo sve bolesnike, pružili pomoć u saradnji sa javnom komunalnim preduzećem u Gračanici. Dobili smo ovaj pristupni put, znači izašli su nam u susret i hvala im. Ovo je samo prvi korak u adaptaciji našeg odeljenja. U organizaciji kliničko-bolničkog centra mi danas počinjemo unutrašnju adaptaciju infektivnog odeljenja. Očekujem da kroz najviše 15 dana do mesec dana i unutrašnja adaptacija bude gotova.